Svo povrće, a naročito mlado, je u zadnjoj dekadi jula izloženo strahovitim klimatskim i vremenskim turbulencijama, jer u vrlo kratkom vremenskom periodu imamo smjenu po dva ili tri godišnja doba. Zato njemu, ali i povrću, gdje uveliko beremo zrele plodove, treba posvetiti punu pažnju, jer ovo su šokovi koji strahovito otežavaju povrću normalan razvoj. Za prihranu mladog, a i sveg ostalog povrća, ja sam u ovoj kofi rastvorio oko 250-300 ml drvenog pepela. Drveni pepeo nije cijeđen i evo vidite, tu stoje i ovi sitni komadići uglja koji odlično dođu u zemljištu, pošto je to prirodni prečistač i sakupljač svih štetnih toksina iz zemljišta. U zasebnoj posudi, odnosno ovom bokalu, ja sam sipao tu nešto oko pola litre vode i sada ću dodati oko 400 ml ili 400 g jogurta. Ja koristim dijetalni jogurt sa tek 0,9% mliječne masti, jer najbolje je praviti sve rastvore sa što manje mliječne masti. Tako da će ovo biti izvanredan rastvor. Jogurt će pomoći da se kalijum i kalcijum karbonat iz drvenog pepela veoma brzo rastvore, jer oni su u takvom obliku da je ipak potrebna neka supstanca koja će pomoći njihovom razlaganju u oblik koji je prihvatljiv biljkama. U rastvor ću dodati i oko 15 grama, odnosno dvije kaškice pčelinjeg meda. O značaju meda nije potrebno govoriti, jer to svi znamo. Dok postoje pčele i postoji med, dotad će postojati i biljni svijet. Evo, pošto su se jogurt i med odlično rastvorili u vodi, sada ću sve to dodati u ovu kofu sa rastvorom drvenog pepela. I ovu kofu dopuniti do vrha kako bi imao 10 litara rastvora. Obzirom da sam ja pepeo ranije rastvorio u vodi, ovaj rastvor ne mora da stoji. Ukoliko nemamo rastvoren pepeo i rastvaramo ga prilikom pravljenja ovog rastvora, onda rastvor treba da ostoji ipak jedno 3 dana. Znači, pošto je ovdje korišten rastvoren pepeo, ovaj rastvor može odmah da se koristi, ali moramo ga ipak razblažiti. Ja sam napravio najblažu varijantu i ovaj rastvor možemo koristiti razblažen u omjeru 1:1, što znači da 10 litara ovog rastvora možemo rastvoriti u još 10 litara vode. Pošto pepeo, ani rastvor od pepela nisu prosijavani, odnosno nisu cijeđeni, ovaj rastvor koristimo isključivo putem zalivanja. Uvijek zemljište oko povrća koje zalivamo treba biti vlažno. Znači, ukoliko nismo zalivali zemljište, a namjeravamo ga prihraniti sa ovim đubrivom, potrebno je ovlašt zaliti povrće tek toliko da zemljište bude vlažno, a onda za starije povrće, recimo paradajz, paprike i starije krastavce, možemo dodati pola litre
po jednoj biljci, a za mlado povrće iz postrne sjetve dovoljno je 200 do 300 ml po jednoj biljci. Znači, rastvor možemo koristiti za sve vrste povrća i dobro ga je koristiti poslije korištenja rastvora od kvasa, jer ovaj rastvor će deblokirati kalijum i kalcijum koji kvasac blokira u zemljištu. Ovo đubrivo snažno će pomoći i mladom, a i starijem povrću da lakše podnese sve šokove koje izazivaju enormno visoke vremenske turbulencije. Rastvor možemo koristiti svaki 14 dana za prihranu prvenstveno mladog, ali i sveg ostalog povrća.